Dobar dan, dobrodošli u emisiju Petkom u 3. Za vas smo pripremili veoma zanimljive teme. U nedelju, 10. 12. 2017. godine, učenici naše škole su nastupali na manifestaciji Salamena Sulova, koja je održana u Domu Mladinske dirje. Školu su predstavili sa Ilarijom Ruža Dženecka, koji je pripremio nastavnik muzičkog Džemšet Hočić, također sa pjesmicom Nek svu ljubav vsja, koji je pripremila nastavnica Mirala Lončić, i Bol Srebrenica, koji je pripremila nastavnica bosansko-hrvatsko-srpskog jezika i književnosti, Aida Čavšević. U režiji sa miks pultom je bio nastavnik informatike Ernest Tufek, koji se potrudio da naš nastup bude propraćen audio-vizualnim efektima. A u nastavku pogledajte kako je sve to izgledalo. Zbog tebe! Ovog ponedjeljka učenici 3. i 4. razreda bili su dio jedne svjetske programerske zajednice. Za njih je bio održan sat kodiranja. Mnogi učenici su pokazali veliko interesovanje za ovu temu. Bilo je učenika koji su se zaista potrudili i postigli veoma dobre rezultate. Zato su vrijedno dobili diplome kao nagrade i uspomenu za učešće na ovom času. U nastavku možete pogledati kako je to sve izgledalo. Koji ste razred? Četvrti! Koja škola? Mehmet Hančić! Odakle? Sarajevo! Šta smo radili? Radili! Kako je se zvao ovaj sat? Sat kodiranja! Ste razred? Treći! Koji ste čas imali? Informatiku! Šta smo radili? Kodiranje! A kako se zove ovaj sat? Čas kodiranja! Koja smo škola? Nekremanji! Za kraj smo ostavili tabelu. Pogledajte na kojem mjestu je vaš razred. Hvala na pažnji i obavezno lajkujte ovaj video.